Stranka demokratske akcije. U jedinstvu je snaga. Selam alejk. Cijenjeni moji visočaci, nadam se da smo uspostavili link sa Bihaćem. I, dakle, selam našim prijateljima, našoj braći u Bihaću. Mnogo je razloga što sam ja noćas sa vama, evo ovu zadnju noć, ovu predzadnju tribinu, skup, baš u Visokom. A jedan od njih je što je to prošli put, kad sam pobjedio na izborima, bilo upravo ovako. Sahat pred Zetru u Visoko, u Zetru i onda sutradan u zgradu predsjedništva. Idemo u pobjedu ako Boga. Bolju od one prošle. Jasno se to nazire. Kao što reče mladi Jovanović, stvari su već jasne i možemo čestitati, proslaviti na ova zadnja dva skupa. Žao mi je što naš rahmetli predsjednik Tić nije dočekao da vidi ove skupove koji su puni svuda u Bosni i Hercegovini, da vidi te desetine hiljada naših zastava, stotine hiljada naših ljudi kako se okupljaju i kako se sasvim jasno vidi pobjeda, onako se nazire kao što na vedru sunčanom danu znate da će sunce uskoro izaći. Alija i Sulejman nisu sa nama. Naša dva majstora, velemajstora politike nisu sa nama, ali evo nas koji smo od njih učili. Pa ćemo nastaviti njihovim stopama. Za rahmetli Aliju je Richard Holbrook kazao da nije bilo Alije Izetbegovića, ne bi bilo Bosne i Hercegovine. Ja bi tu bio malo precizniji, pa bi rekao ovako, da nije bilo 200.000 hrabrih bosansko-hercegovačkih boraca, spremnih da proljevaju krv, gube živote i zdravlje i pritome vjeruju i prate vizu i mudrost Alije Izetbegovića, ne bi bilo Bosne i Hercegovine. I još bi dodao ovako, da nije bilo slične vizije i mudrosti, one poznate politike korak po korak, ali stalno naprijed, našeg rahmetli predsjednika Tića ne bi danas imali ujedinjene oružane snage, ujedinjene od tri vojske koje su međusobom ratovali, ujedinjenu obavještajnu službu, ujedinjenu od tri obavještajne službe koje su međusobom ratovali, ujedinjenu graničnu službu, od tri granične službe, 61 bosansko-hercegovačku instituciju podignutu sa nivoa entiteta na nivo države. To je rezultat mudrosti i upornog rada, posvećenosti našeg rahmetli predsjednika Tića. Neki na njega Allahov rahmet i neka mu je lahka zemlja bosanska. Sve ankete jasno pokazuju. Idemo ka nadmoćnoj pobjedi. Razlog tome, priprema tome, su 24 godine posvećenog hrabrog rada ove stranke. Nisu kratke 24 godine. Ali, jedan od razloga je i ovih posljednjih 8 godina kad SDA nije vladala Bosnu, kad su njom vladali drugi, kad im je narod dao šansu, kad su imali priliku da pokažu šta znaju, šta ne znaju, i većinom su pokazali šta ne znaju. I onako kako je rahmetli Alija Izetbegović 2002. godine u Zetri kazao, vrijeme je da idu, kad je prvi put odlazla Alijansa i Lagumđija, i ja noćas kažem, vrijeme je da idu. Allah imane.
I samo je jedno važno. Evo, uzijeli su nam 8 godina. Zaustavili su reformske procese. Zaustavili su ekonomsku obnovu zemlje. Zaustavili su proces zapošljavanja. Samo je jedno važno. Da oni što su skinuli crvene jakne povukli narančaste. A narančasta je samo malo bljeđa crvena. Da nam sljedeće 4 godine života ne uzmu. Nema ova zemlja još 4 godine za bacanje. Dakle, mjerite po djelima. Vrijeme je da prestanemo biti zavaravani olako izgovorenim obećanjima i riječima. Pogledajte šta su radili, ništa nisu radili. Prave se da su nova snaga politička. Ma kakva nova? Decenijama žive na račun poreskih obveznika. Gledam ih kako 8 godina se voze skupim autima, skupim avionima, sjedaju po skupim hotelima u svijetu. Šta je rezultat toga? Te investicije od par miliona maraka u pojedince. Samo poneku prejako riječ s vremena na vrijeme za kolutevi, to je sve. Dakle, nemamo još 4 godine za iluzije i za prevare. 3 su prioritete SDA u vremenu koje je pred nama. Prvi, naravno, očuvanje cjelovitosti Bosne i Hercegovine. Slijede važni pregovori. Biće pokušaja dezintegracije Bosne i Hercegovine. Mi možemo ići samo ka integraciji, unutarnjoj i onoj u euroatlantske integracije. Prije par dana Dodik u Zagrebu priziva neku novu srpsko-hrvatsku koaliciju. Probali smo mi na našoj vlastnoj koži šta donose takve koalicije. Želim da im poručim večeras, odavde iz Visokog, iz Bihaća. Ostavite se čorava posla. U Hagu ovih dana Karadžić očekuje prvostepenu presudu za zlo koje su počinili pokušavajući neuspješno da podijele ovu zemlju. Dobit će više decenijsku kaznu za to. Prlić i kompanija očekuju potvrdu, drugostepenu, konačnu presudu, više decenijsku, za pokušaj stvaranja ekskluzivnog hrvatskog entiteta na teritoriji Bosne i Hercegovine. Zna dobro Dodik, a znaju i oni hrvatski političari koji priziva, da od toga nema ništa. Ja ih zovem da na vrijeme odustanu od toga što svako 4 godine rade kad su izbori, pa onda to poslije zaborave. I da se okrenu onome što ovoj zemlji i čitavoj naciji, svakom Srbinu, svakom Hrvatu, svakom Bošnjaku treba, a to je konačno jedna grupa lidera koji će pravilno protumačiti i artikulirati interese svakog građana ovoj zemlji. Prestati sa kavgom i svađom, stvoriti poslovni ambijent, privući investicije, izvaditi iz beznađa ovu zemlju. Treći, drugi prioritet je država Bosna i Hercegovina. Jačanje države Bosne i Hercegovine. Dramatično smo se uverili da nema dovoljno snage ta država koju smo pravili 7. februara. Kad su je pali institucije, kad su je pali zastavu, ta zgrada predsjedništva nije gorla ni u Drugom svjetskom ratu, ni u posljednjem. Zapalili su je huligani mladi, Bošnjaci, nagovorni od čovjeka koji je došao u zemlju, koji je sve u njoj stekao, napravio tornjeve, milione, avione, jahte. Dakle, ministra nesigurnosti smo smijenili zbog toga. Smijenit ćemo i direktora SIPE, koji će prvo proći kroz sudnice države Bosne i Hercegovine i ojačati kompletnu tu strukturu, dovesti unutar nje patriote, iskusne, obrazovane ljude koji vole ovu zemlju, koji će znati je braniti. Nikad više neće goriti zgrada predsjedništva. Treće, u ovom času najvažnije, napraviti konačno ekonomski obrat, preporod, zapošljavanje masovno ljudi. 50% naših omladinaca i omladinki imaju diplomu, nemaju posla. Pa sva naša borba je bila za dostojanstvo bosanskog čovjeka. Pa bosanski čovjek je ponižen sa niskom plaćom, sa niskom penzijom. Ljudi koji ujutro se dignu nikom ne trebaju, nemaju posla, gledaju gdje da isele iz ove zemlje. Vrijeme je da se to rješava, ljudi.
Može ova zemlja bolje. Ovo je bogata zemlja. Ima rijeke, ima šume, ima vode, ima rude, ima željezo, ima aluminium, ima 100 godina industrijske tradicije. Ima ogromno kulturno nasljeđe, ljepote, može razviti turizam, može razviti industriju, može razviti poljoprivredu, može sve razviti, prije svega energetiku. Može se bolje i bit će bolje ako Bog da. A zašto baš vjerovati stranci demokratske akcije da ona može napraviti taj preokret? Pa zato što je stranka demokratske akcije svaku zadaću koju je pred nju ovaj narod i istorija postavila i završila, a to su uvijek bile istorijske zadaće teže od ove posljednje. Onima koji ne vjeruju, recite neka malo protrljaju naočale, pa neka pogledaju unazad. Ko je otvorio demokratske procese kad se za to moglo otići u zatvor? Ko je organizovao odbranu Bosne i Hercegovine kad se za to moglo izgubiti glava? Ko je napravio moćnu, antifašističku armiju Bosne i Hercegovine koja je naoružao u nemogućim uslovima, organizovao? Odbranila je, naravno, SDA je to uradila. Ko je napravio mir kad je tome bilo vrijeme? Ko je poslije toga vodio te reformske procese? Ko je obnavao zemlju? U isto vrijeme brinući se o stotinama hiljada raseljenih, demobilisanih, siromašnih. Radila je to SDA. Kad je rasla industrijska proizvodnja, bruto nacionalni dohodak, pokrivenost uvoza izvozom, plaće, penzije, kad su premijeri bili iz SDA, to su činjenice. Dakle, može SDA. Može i hoće ako Bog da. Želim još par reći o predsjednicima koji su dolazili iz SDA. Apelacije prema Ustavnom sudu su radili samo predsjednici iz SDA. Sulejman Tić, Alija Izetbegović, Bakir Izetbegović. Svi su imali šansu, pa što nisu. Jer ne umiju. Jer valja, što kažu, žilitnuce, pa možeš promašiti. Koji im je branio, da pokušaju dati go, svi igraju, samo ova trojica su davali go, vaši SDA-ovci. Apelacija Alije Izetbegovića kojim je proglašena konstitutivnost, ravnopravnost svih građana na svakom pedlju ove zemlje. Apelacija od ogromnog značaja. Apelacija Sulejmana Tihića kojim je imovina ove države proglašena isključivo državnom, nemaju entiteti nikakvu državnu imovinu. To je Ustavni sud odlučio, uključujući onu vojnu koja nam treba za napredak u NATO. Moja apelacija, kojom je spašeno skoro milion državljanstava. Dakle, trebala je dijaspora da ostane bez državljanstava 1. januara 2013. godine. Tu apelaciju inicirao Šefik Džaferović i pomogao da je napravimo. Jedan pljesak za Šefika Džaferovića. Osim ove apelacije, jako važna apelacija, htjeli su da uzmu Bošnjacima zemlju u RS-u. Kaže, 3 dana stoji obaveštenje u opštini. Javite se da potvrdite vlasništvo zemljišta, a ljudi u Australiji, u Njemačkoj, ako se ne javite za 3 dana, a vi ne znate da su oni oglasili, oni trenutačnom korisniku daju vlasništvo nad vašom zemljom. I to smo zaustavili apelacijom. Neke stvari se ne znaju ljudi, pa vam ja to večeras pričam. Dakle, 7 apelacija smo napravili. 7-0 za Bosnu i Hercegovinu. Predsjednici iz SDA. Puno je ova stranka radila. Puno uradila. Ko puno radi i pogriješi. Bilo je propusta. Ali jedno je neupitno. To oni oni što nas ne vole, ne stavljaju pod upitnik. Dokazivo grafikovima, kada god je bila jaka SDA, jačala je i BiH. Ojačajmo SDA, pa ćemo ojačati i BiH.
nudimo ugovor našem narodu. 300.000 glasova za SDA, pa ćemo preuzeti odgovornost i vidjet ćete šta ćemo ako Bog da u ratu ovome mandatu. Hvala vam. Potrebna mi je ta vaša podrška. Znate, potrebna mi je emocija, jer odavno nas napadaju. Puno je bilo laži, previše je bilo neistina. Dakle, potrebno mi je da osjetim podršku i tu ljubav s vaše strane. Jer mnogo ih se urotilo protiv nas. Samo napadaju u kičmu političkog života u SDA. Među sobom se ne dodiruju. Svi na nas. Nije to slučajno tako. Nije slučajno da u Americi imaju dvije jake stranke, u Britaniji tri, a u Bosni i Hercegovini 168. Da ima 10 kandidata za člana predsjedništva. Član predsjedništva, Bošnjak, mora biti ozbiljen, jer je to ozbiljna stvar i čekaju nas ozbiljne stvari u sljedećem mandatu. Mora imati ozbiljno znanje o tome kako funkcioniše ova država. Ozbiljna prijateljstva i poznanstva i u Bosni i u regionu i diljem svijeta. Mora tečno govoriti jedan od stranih jezika, po mogućnosti engleski. Biti dobro obrazovan, čvrst, nekonfliktan, ali čvrsti stavova. I mora ličiti na svoj ponosni narod, da bi nosio njegov dignitet. Ne može biti neozbiljan, neobrazovan, govoriti neistine. Ja do sada nisam komentarisao svoje protivnike, ali jedan fenomen moram prokomentarisati, koji je primio korijena, nažalost, ovdje u Visokom. Fahrudin Radončić. Pazite, Bošnjaci cijene porodicu, suprugu, majku. Ne možete se razvesti od žene, fiktivno, pa joj prebaciti 200 miliona maraka da kupi vašu imovinu. Ostaviti suprugu rad fotelje, a to je uradio. 200 miliona, kažu oni koji znaju kako se zarađuje na novinama, da ne možete za 200 godina zaraditi 200 miliona prodajući novine. Morate poštovati tekovine borbe koju ovaj naš narod krvlju izborio. Samo Radončić i Dodik nisu otišli nikad na dan, na 11. juli u Srebrenicu, na dan genocida. Samo Radončić od Bošnjaka nije otišao u Srebrenicu. Nikad nije otišao na Kovača, ali i na Mezar, šehidima. A hoće da vodi ovaj narod. I nažalost zavodi ga. Mora, iako u Boga ne vjeruje, poštovat narod koji je vjernički. Niko nikoga ne pita šta mu je u srcu, šta je s imanom, ali dinu se mora pripadati. A barem za Bajram otići u džamiju. Nikad nogom nije prešao džamijski prag, ko da se zakleo negdje da neće preći. Nikad, ni za Bajram. Ovo je ponosan narod. Ovaj narod ne mogu uvoditi ulizice. Moraju poštovati prijatelje. Radončić je samo napadao muslimane, Bošnjake, Turke, istjerivo Irance, vrijeđo Arape. Pa nije oni kojima se ulizuje takve necijene. Ovo je narod koji poštuje prijatelje. I na istoku i na zapadu. Mi smo Evropljani i muslimani. Nismo ili, mi smo obadvoje. Mora poštovati ono što muslimani zovu hakom, tuđi hak, dakle istinu i pravdu. Koliko je ljudi unesrećio, samo Bošnjaka, nikad druge, svojim lažima i neistinama u svojim medijima. Koliko je djece se neugodno osjećalo zato što im babo oblajava po onim novinama. Vrijeme je da to prestane, ljudi. I mora poštovati zakone ove zemlje.
mora poštovati zakone, poštovat će zakone, svako i on. Optužuje druge ljude, izmišlja kako su neki naručeni atentati bili. A ovih dana američki tužilac, Hughes, u Prištini vodi proces u kojem je prvo optuženi Keljmendi, a drugo spomenuti Fahrudin Radončić kao naručioc ubijstva. Dakle, ovo nisu sad floskule, ovo su činjenice. Evo, ovakav nam se nudi da nam truje um i da nas on biva vodi. Ja vam se izvinjavam što sam morao večeras i neke tamne stvari u ovoj kampanji spomenuti, ali valja kazati istinu, jer previše je neistine. Ova zemlja ima 100 potreba, 100 problema, 100 pitanja kako to završiti. Jedan je odgovor. Taj odgovor glasi, u jedinstvu je snaga. U jedinstvu koje vraća snagu. U snazi koja nas vraća na sve bitne pozicije u strukturi države. U ovome času imamo 40 načelnika, dobrih načelnika i načelnica. Imamo vrh države i ja mislim da ne radim loš posao za ovu državu. Između toga nas je 20%, poneki ministar, poneki premijer. Ne može se tako voditi ova država. Ne može 20% protiv 80%. Hoćemo 300.000 glasova. Vitalna smo mi nacija. Kreativna, jaka, izdržljiva. Nisu vjerovali da ćemo se braniti duže od mjesec dana, pa smo se branili 40 mjeseci i na kraju su nas morali zaustavljati prijetnjom NATO udarima. A sada pokupimo reprezentaciju negdje po Evropi. Mali narod, par miliona. Pa nikom nije svejedno s našom fudbalskom reprezentacijom zaigrati kvalifikaciju.